U organizaciji Kyokushinjitsu Saveza Srbije, Kragujevac će 16. maja biti domaćin MMA turnira. Biće to prvi put da se jedno takvo takmičenje održi u Kragujevcu, a prema rečima organizatora, gledaoci u hali Jezero imaće prilike da vide najmanje 5 borbi, sa realnom mogućnošću da taj broj bude i veći. U ringu će se pojaviti takmičari iz Srbije i inostranstva, a u periodu do početka turnira regionalna televizija Kanal 9 će gotovo svakodnevno u jutarnjem programu i u flešu predstavljati učesnike turnira. Treba istaći i da će prvi MMA turnir u Kragujevcu biti posvećen navijačkoj grupi Crveni đavoli, tako da će nositi naziv Otvoreni izazov Kragujevca Red Devils 1989. Boranin Dragoljub Joksović u Kragujevac će doći kao neporažen u dosadašnjim MMA borbama. 3 puta je ulazio u ring i zabeležio je isto toliko pobjeda. U njegovim nastupima u dobroj meri zastupljeni su elementi judoa i kickboksa, disciplinama kojima se bavio u prethodnom delu karijere. Svakako da je za dobar nastup u svetu MMA potrebno da takmičar bude uspešan najpre u stand-up varijanti, potom da dobro vlada tehnikama judoa ili rvanja i na kraju da je vičan borbi u parteru. Dosadašnji rezultati ukazuju upravo na to da je Joksović sve to i primenio u praksi. Ja sam ceo život volao da se bavim tako nekim borilačkim sportom, koji sam se bavio 12 godina sa judom, sa prvim timom Bora i bio sam onako dobar judista. Posle sam prešao sa kickbokserom Sinišem Vladimirovićem, našim reprezentativcem iz Bora. S njim sam dugo trenirao, spremao se za mečeve u kickboksu, i tako sam posle 3 godine prešao da radim Ultima Fight ovde u Srbiji, koje je od 3 meča imam 3 pobjede. Ni kod ovog takmičara nema nikakve dileme. U Kragujevac 16. maja dolazi sa neskrivenom željom da nastavi pobednički niz. U kategoriji preko 100 kg na ringu u hali Jezero nameriće se na Beograđanina Stevana Tulovića. Stevana ne poznajem, znam da je bokser, dečko, da je dobro spreman, stvarno ne znam ništa njega. Dakle, samim tim što je bokser, trebalo bi da prevladava ta stand-up varijanta kod njega? Pa da, ja ću više ići malo, dole u parteru, on je bokser, ne bi trebalo ići sa bokserom gore, u stand-up sistemu. Dobro, pretpostavljam da će se dobro pripremiti za nastup u Kragujevcu i da kao svaki sportista veruješ u sebe i u svoj uspeh. Kakve su uopšte ambicije, ne samo što se tiče takmičenja u Kragujevcu, već i uopšte bavljenja ovom disciplinom? Ovako, ja sam spreman, što kažu 100%. Spremat ću se još za narednih mečeva. Pa siguran sam u sebe i znam da ću pobediti.